osmijali kolege, inače studenti, kao što ih je već vaš profesor predstavio, Filip Kisić sa Algebre, Matija Makveter sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje i Marko Bermanic sa Prirodoslovno matematičkog fakulteta, sve u Zagrebu. Mi smo inače članovi A3-a, Jadranske aerosvemirske asocijacije, udruge koja se bavi astronautikom i ujedno i aeronautikom, i danas ću vam održati jedno predavanje o Cube satelitima. Sad, što su uopće Cube sateliti? Kao što im i samo ime kaže, vjerojatno možete povezati sa engleskim nazivom, to su sateliti kockastog oblika, i ono što je još specifično za njih je da su puno, puno manji od ostalih uobičajenih satelita. Znači, to su kocke volumena 1 litre, mase najčešće oko 1,3 kg, mogu varirati ovisno o komponentama koje se stave unutra. E sad, ta jedna mala kockica koju možete tu vidjeti, ne mora biti samo ona satelit, može se slagati više takvih kocaka zajedno, i onda od engleskog units dolazimo do oznake 1U, 2U, 3U i sve tako do 12, odnosno sateliti koji su sastavljeni od više takvih malih jedinica. Sad, brojevi poput 5 i 7 ne postoje kao satelite 5 takvih, jer malo je nepraktično složiti 5 kocaka da izgleda nekako normalno i da kasnije u samoj orbiti funkcioniraju kako je treba. Sad, kad smo već kod orbita, satelit Cube satelit, većina ostalih namjena je za najnižu zemljinu orbitu, koja kreće na nekih 500 km pa sve do 700 km iznad Zemlje. I s obzirom da se vipaju brzinom većom od 100 metara u sekundi, treba im otprilike 90 minuta za jedno put oko Zemlje. Kasnije ćemo na nekim primjerima vidjeti koliko se to zapravo razlikuje od ovog, odnosno koliko je to sve tu nekako. Znam da ste inače navikli da su sateliti ogromni, poput ovog, koji je dimenzijama i 1000 puta veći od malog Cube satelita. Možete vidjeti i ljude. I sad, ono što još je prednost ovih malih satelita je što ne koštaju toliko, logično je puno manji, i vrijeme koje je potrebno da se oni razvije također puno manje. E sad, zašto je to važno? Zato što kada, ne znam, imamo jedan Cube satelit i jedan onaj klasični ogromni satelit koji se trebaju lansirati iste godine. S obzirom da za Cube satelit treba recimo godinu do dvije ranije se krenuti, a za ovaj veliki satelit poneke i 90 godina, onda te godine, na primjer recimo ove 2019. bi imali sa Cube satelitom tehnologiju koja je razvijena 2017. sa onim velikim satelitom tehnologiju koja je 2010. ili 2009. razvijena, što je velika prednost ovih malih satelita. Sad, kao i svi ostali sateliti, Cube satelit ima određene sustave unutar sebe koji se posebno razvijaju i kasnije se sklapaju zajedno. Ono što ih sve povezuje je računalo koje upravlja svakim od tih sustava i međusobno među njima razmjenjuje informacije, ali i preko komunikacijskog sustava razmjenjuje informacije sa Zemljom. Najčešće se informacije šalju sa satelita dolje na Zemlji, ali ako je potrebno, na primjer, korigirati rutu u orbiti ili nešto, informacije se mogu slati i sa Zemlje na satelit. Ono što je ovdje ostalo, što trenutno nisam spomenuo, su stabilizacija, orijentacija, propulzija i senzori, odnosno taj sustav senzora o kojem ćemo moji kolege kasnije pričati. No, s obzirom da prije nego to sve dođe u akciju, treba satelit nekako i dovesti gore. Ja ću vam prvo ispričati o samom lansiranju satelita, točnije Cube satelita, jer se ono ipak nešto razlikuje od lansiranja ovih velikih satelita. Onda, kako svi obično vidimo, lansiranje je samo ovaj prizor, no njemu prethodi puno toga i zapravo ovo je najmanji dio lansiranja, je da u njemu sve ovisi da će uspjeti ili neće, ali prije toga je puno stvari koje treba odraditi. Kod malih satelita ne postoje rakete koje šalju samo jedan, na primjer mali satelit, nego se oni najčešće prikrpaju velikim satelitima ili se šalje puno malih. Sve počinje sa ugovaranjem sa jednom od tvrtki kao što je ISIS, koje ova
obavljaju to lansiranje, te nakon toga započinje i vaša konstrukcija hardvera koja se odnosi na satelit, ali i njihova koja se odnosi na raketu izbacivača satelita kojima ću nešto kasnije. Zatim dolazi testiranje satelita koje realno oduzima i najviše vremena u samom procesu izgradnje i lansiranja, te kasnije ne toliko zahtjevan dio transporta do lansirne rampe i nakon lansiranja satelita, ako je sve dobro prošlo, trebao bi u orbiti. Sad, onaj dio u kojem se najviše toga događa je konstrukcija hardvera. Rekao sam za one izbacivače satelita, za ključ satelita oni izgledaju nekako ovako, prilagođeni su njihovim veličinom, znači 1, 2 i 3, za veće satelite se izrađuju posebni izbacivači, oni izgledaju ovako i kao što možete tu vidjeti, unutra je opluga koja se prilikom stavljanja satelita unutra sabija i kasnije kad se taj poklopac otvori, pomoću opluge se satelit izbacuje u orbitu. Ono što je još jedan veliki dio lansiranja je izgradnja rakete koja će dopreliti satelit na tu određenu visinu gdje ga treba izbaciti da bi on ostao u orbiti. I sad, to je isto posao ovih koji se bave lansiranjem satelita. Jedan od takvih primjera je i ovaj, to je prošlogodišnje lansiranje, lansirano je iz Indije, tu sad imate neke podatke koje su čisto za usporedbu. Ono što je najbitnije naglasiti je da je poslano ukupno 30 satelita s tom samo jednom raketom, od kojih su 3 bila ova najmanja kilo satelita, 20 su bili cube sateliti sastavljeni od 3 jedinice, te su ostali bili drugi, najčešće veći sateliti. I sad, ono što je još jedan od glavnih problema je ta velika razlika u masi rakete i masi tereta. Veliki dio mase rakete zauzima gorivo, što je isto jedan od najvećih problema svemirskih putovanja, zato što se do sad i još uvijek se oslanjamo samo na kemijske izvore energije što se tiče pogona rakete, a neke druge alternative će vam malo kasnije predstaviti Filip u svom dijelu prezentacije o propulziji, a i to je otprilike to. Ako je sve bilo uspješno što bi i trebalo bi, onda to izgleda nekako ovako, gdje se tih izbacivača satelit ispuštaju u orbitu, te s obzirom da smo rekli da su namjene za ove najniže, nalaze se prilike tu pri vrhu grafa, s obzirom da 500 km bi bilo prilike tu negdje gdje možete vidjeti da su i prvi sateliti, ali i međunarodna svemirska postaja. I to je to od mene, sad riječ predajem Filipu. Ja sam Filip Kisar, student programskog inženjerstva na Algebri i u A3 radim propulziju, izrađujem model propulzije. Prvi rješenje propulzije je propulzija vodikom, dakle aluminij i voda. Aluminij je inače sam po sebi neaktivan i ne reagira sa okolinom, no ako skinemo njegov hidrosidov sloj koji sprječava reakciju, sa termalno-kemijskim tretiranjem se taj sloj skida i aluminij postaje aktivan. Za pogon možemo koristiti gradsku, morsku, otpadnu ili demineraliziranu vodu. Znači, bilo što biti će fantastično za propulziju i to je jako velika prednost, zato jer gore u svemiru sobna temperatura je dovoljna za reakciju, to je problem u svemiru, no... Ispričavam se na tremi. Samo na efikasnost. Dakle, efikasnost je jako veliki problem i ova propulzija je fantastično rješenje, jer 90% na više efikasnost. To znači da prilike 1,2 litre vodika treba da se dobije za gram aluminija. Ovdje je graf koji pokazuje, dakle, stvaranje vodika u omjeru mase aluminija i vode. Te ako želimo snažnu propulziju koja nam treba za neki jači manevar, koristit ćemo 7,5 naprema 1
omjer vode i aluminija, a ako nam treba za nekakve nježne manevre, onda ćemo koristiti slabiji dotok, odnosno da slabiji dotok, aluminija poveća dotok vode i sa istom količinom će kroz duže vrijeme, naravno slabije, ali kroz duže vrijeme će ta propulzija raditi. Ovaj graf pokazuje znači, prikaz potrebnog vremena za najbolje stvaranje propulzije i otprilike ovdje može se vidjeti da je 35 stupnjeva najbolja temperatura, a to bi trebalo biti ostvarivo u svemiru, bez obzira što je ondje hladno, 35 stupnjeva je ostvarivo, vrlo lako. Ovdje su grafovi kako vrsta vode utječe na propulziju i ovdje je najbolja morska voda. Znam neko možda zašto. Da, zbog soli, zbog elektrolita u njima. Te ovdje, dakle ponovo voda i urin. Urin također sadrži kationa i aniona, odnosno te elektrolite, te zbog njih puno bolje djeluje nego voda, ali sad pitanje je da li ćemo zaista koristiti to za propulziju, malo je bizarno. Prednosti ovakve propulzije su siguran i kompaktan način skladištenja. Dakle, nema nikakvih eksplozija, jer dosadašnje propulzije su zapravo savršeno lančane eksplozije i kontrolirane, a ovdje je vrlo sigurno zato jer voda i aluminij ne mogu napraviti nikakvu štetu satelitu, ako nešto pođe po zlu. Proizvodnje na licu mjesta na zahtjev, što znači da mogu biti voda i aluminij posebno skladišteni i ako nam neće voda islapiti, neće biti kasni slabiji efekt, zato je samo kada nam je potrebno možemo pustiti dovod i proizvešće se propulzija. Oslobađenje energije je prilike oko 17 kJ po gramu aluminija. I ono najbitnije što zaista svi vole čuti je to da je sigurno za okoliš. Jer ono što izlazi je čisti vodik. Ovako to je izgleda nekako pojednostavljeno. Znači to je spremnik aluminija. Ovdje je spremnik u kojem se radi reakcija. Tu je još dodatan spremnik sa vodom. Aluminij i voda ulaze u ovaj spremnik, događa se reakcija. I vodik ulazi u ovu gorivu ćeliju, odnosno fuel cell. I također tu propulziju, osim za propulziju, možemo koristiti i za napajanje satelita. A to otprilike izgleda ovako. Položaj, mi ostvarujemo time i miran let, što je isto jedan bonus, pozitivan. I postoji dva tipa stabilizacije, aktivna i pasivna. Sad, samo ime govori aktivna stabilizacija, znači uz utrošak energije. Dok je pasivna stabilizacija, znači mi koristimo neku vanjsku silu i neke vanjske momente koji su zapravo negativni u našu korist i time onda stabiliziramo satelit. Sad prvo, znači ću vam govoriti o pasivnoj stabilizaciji i uz to ću vam govoriti koje sve sile utječu znači, na zakretanje satelita općenito. Kao prvo, objasnit ću vam šta je moment, jer je to dosta bitno, ne znam da li znate. To je sila koja djeluje na nekom kraku i onda kada ta sila djeluje na kraku, ona zakreće tijelo u određene osi. Dobro, sad znači na početku imamo moment gravitacijskog gradijenta. To se na satelitu, takav oblik stabilizacije se može ostvariti kada je satelit izdužen po jednoj osi. I on se stabilizira na način da je znači, izdužen dio će se cijelo vrijeme gibati tako da prati vektor brzine. To jest, na ovoj slici možemo vidjeti da će se on stabilizirati tako da će cijelo vrijeme znači, ovako putovati. E sad zašto? Kako znamo da u niskoj orbiti znači, djeluje i dalje gravitacijska sila i vidimo po formuli znači, da ovisi masa i udaljenost između znači, dva tijela. Donji dio satelita, koji će biti bliže Zemlji, će imati znači, veću privlačnu silu od gornjeg dijela satelita i zbog toga će on konstantno stajati u tom položaju. I onda ako se u nekom trenutku izbaci iz tog položaja, opet će sila na donjem dijelu biti veća i opet će se vratiti u isti položaj. E sad,
ako satelit u nekom slučaju nije izdužen po jednoj osi, mi možemo zapravo napraviti da on bude izdužen po jednoj osi, tako da na satelit stavimo ruku, to je stavimo tako reći ruku, ona može biti uvučena i ispružena i na vrhu te ruke postoji neka masa, koja se onda, znači kad se ispruži, onda satelit opet izdužen po jednoj osi i stabilizira se na isti način, tako da će ovaj, znači, donji dio zapravo, ovaj tu cijeli dio će biti pokazivat prema središtu Zemlje. Drugi način je pomoću aerodinamičkog momenta. Kako su ovakvi mali sateliti u niskoj orbiti, na njih će i dalje djelovati otpor zbog nekih čestica u atmosferi, jer i dalje u tako niskoj orbiti postoji, ajmo tako reći, neki otpor zraka. I sad, evo, ja sam tu dao jedan primjer, znači ovo je jedan satelit konstruiran na temelju badmintonske loptice. Kako znate, ako ste igrali badminton, naravno, znači, badmintonska loptica uvijek leti tako da je ovaj vrh, znači uvijek u smjeru u kojem putuje loptica. Tako isto kontrolirano ovo, tako da, znači, uvijek će se poravnati na način da, znači, os u kojem imamo najmanje inercije će pratiti vektor brzine. To jest, on će se cijelo vrijeme gibati tako da ovaj prednji dio prati vektor brzine, to je cijelo vrijeme će se taj dio gibati oko Zemlje. Onda imamo pritisak zračenja. Znači, to uzrokuje velika zakretanja u kod tako malih satelita zbog toga što u zemljinoj atmosferi, kako je bestežinsko stanje, vrlo mala sila može uzrokovati vrlo velika zakretanja. Takav pritisak zračenja na Zemlji zapravo zanemari, jako malu silu uzrokuje, makar je konstantno uzrokuje. I znači, ovim načinom još nije zapravo stvarena stabilizacija, zbog toga što postoji problem, znači, ta zapravo pritisak zračenja nije stalno jednak jačini. Jednostavan primjer je satelit dok je na sunčevoj svjetlosti i dok je u zemljinoj sjeni. Znači, dok je na sunčevoj svjetlosti, satelit će pogađati puno veći broj fotona koji nosi energiju i zbog toga će u tim trenucima, znači, se puno više zakretati, dok je u zemljinoj sjeni kad će puno manji broj fotona ga pogađati. I zadnji način pasivne stabilizacije pomoću magnetskog momenta. Kako znamo, Zemlja ima svoje magnetsko polje, a satelit, kako ima u sebi elektroničke uređaje, će stvarati neke dipole, tako da će zapravo satelit biti neravnomjerno nabijen, s time će pozitivnu i negativnu, znači, stranu. I zbog toga će djelovati sa Zemljim magnetskim poljem i kako se giba oko Zemlje, tako će se i rotirati. E sad, pasivni način stabilizacije je takav da mi ugradimo u satelit trajni magnet, tj. Više trajnih magneta. I oni će djelovati sa Zemljim magnetskim poljem na isti način kao i dipoli satelita, ali će biti puno jači i zbog toga će naš satelit imati konstantnu pravilnu rotaciju. Razlika između pasivne stabilizacije pomoću magnetskog momenta i ostalih načina pasivne stabilizacije u tome što satelit kad se stabilizira pomoću magnetskog momenta će imati konstantnu pravilnu rotaciju, ali neće konstantno pokazivati u istom smjeru. Znači, on će se zapravo rotirati, ali ćemo mi u svakom trenutku znati točno kako će on stajati, zato što znamo jačinu trajnih magneta i znamo točno kako izgleda Zemljino magnetsko polje. I sad prelazimo na aktivnu stabilizaciju. Prvo je pomoću mikropotisnika. To već pričao moj kolega, oni se isto koriste i za propulziju, ali mogu se koristiti i za stabilizaciju. Kao prvo, znači, za ovo su potrebni senzori, jer mi trebamo znati u svakom trenutku kako je zapravo naš satelit orijentiran, da bi ga mogli onda stabilizirati. Pozitivna strana ovakve stabilizacije je to što možemo u bilo kojem trenutku stabilizirati satelit, znači u bilo kojem smjeru, ali ima veliku negativnu stranu što ima neobnovljivo gorivo. Kao što vam je kolega već pričao, može postati više načina, ali u svakom slučaju uvijek je neko neobnovljivo gorivo koje onda zauzima veliki prostor
i to kao prvo poskupljuje, a takav mali satelit nema baš puno prostora koje može iskoristiti, pa zapravo se ovakav način stabilizacije što manje koristi. To je samo kad je baš jako potreban. Onda imamo reaction wheels. To je drugi način aktivne stabilizacije, znači postoje tri takva kotača, znači na tri strane kocke, znači na tri osi. Zapravo da bi mi mogli satelit rotirati oko svake tri osi. I takav jedan kotač skladišti moment. I sad, kada se naš satelit počne rotirati, znači u smjeru kazaljke na sat oko neke osi, naš kotač će se isto početi rotirati u smjeru kazaljke na sat, što zapravo nema baš smisla. Ali zbog toga, znači zbog zakona očuvanja zakretnog momenta, će se naš satelit početi rotirati u suprotnom smjeru. Znači će na taj način stabilizirati satelit. Sad imam tu jedan mali video koji vam mogu pokazati, da malo bolje objasnim. Znači ovo je zapravo jedna kocka na zemlji, jedna zapravo igračka, ne koristi zapravo za ništa posebno. Imate, znači, tri kotača, motore, baterije. I sad, ovo je stvarna snimka, znači on se stabilizira na jednom od kuteva. Tako da se ta tri kotača rotira isto vremena. Sad će pokazati točno kako se podiže. Prvo na jedan brid, zatim na samo jednu točku, znači na kutu. I mi ga zapravo možemo doticati i pokušati pomaknuti, ali on ima način, znači da se stabilizira. To se vidi. Vidi se točno kako se okrene kotač kad vam pokuša pomaknuti. Evo je samo takav jedan, da se točno vidi. Znači on se jako brzo vrti, onda stane u jednom trenutku, da se tako na taj način digne. I sad svaki put kad ga on pokuša izbaciti iz tog njegovog položaja, on će se opet početi startirati. A sad kako će se dići? Znači da, prvo na jedan brid, a zatim znači na jednu točku na jedan. I na taj način zapravo može ih voditi. To je zapravo sam igračka, jako skupa, ali sam igračka. Pomoću zavojnice. Ovo je jedan mali prikaz, to je zapravo puno, puno manje, ali ovo je jako uvećano. I to se stavi satelit. Znači, kada kroz zavojnicu pustimo struju, ona postane elektromagnet. I na taj način se stabilizira satelit isto kao i kod, znači, trajnih elektromagneta. Samo je pozitivna strana što mi možemo kroz zavojnicu puštati struju različite jakosti i zbog toga stvaramo
elektromagnet različite jakosti. I onda on može na razne načine djelovati sa zemljenim magnetskim poljem, tj. Možemo raditi jako precizne i male manevre. I još jedna pozitivna strana takve stabilizacije je što troši, znači... Satelite koristimo. Sad, u sam satelit ulazi više sustava, moramo imati općenito navigaciju, moramo imati propulziju, stabilizaciju, moramo imati općenito neko središnje računalo koje će se svim tim pozabaviti i zapravo upravljati, moramo imati nekakav komunikacijski sustav sa Zemljom kojim ćemo kontrolirati sam satelit, ali zapravo najvažniji aspekt samog Cube satelita je onaj zadnji dio koji ulazi u tom sustavu. I tako su došli na ideju, prvo ovdje se vidi, ne znam koliko vidite i zapravo, ali uglavnom prvo su došli na ideju lansiranja satelita u obliku heksagonske prizme, ali kasnije su zbog, upravo zbog toga kako bi ga mogli postaviti u raketu, su prešli na ideju kocke i zapravo su razmišljali kako, postavili su zapravo samim studentima svojim izazov kako da u malu kocku, dakle dimenzija 10x10x10 cm, kako da u takvu malu kocku jednu uspiju staviti sve operativne sustave velikog satelita. Dakle, satelit je, kao što sam već naveo, morao imati nekakvu matičnu ploču i operativno računalo, svoj sustav, moralo je imati navigaciju kako bi se moglo orijentirati, stabilizaciju i propulziju, moralo je imati nekakav kontakt kako bi slala podatke, to jest bilo kakve rezultate nekakvog istraživanja ili same impulse da funkcionira satelit natrag na Zemlju. I to je bio veliki izazov u to vrijeme. Prvi satelit koji su oni uspjeli sami lansirati je bio tek 2003. godine. Znači, proteklo je gotovo 15 godina razvoja da se uopće takav prvi mali satelit uspije pokrenuti i da se razvije dovoljno dobar projekt da to lansira. I sad, mogli bismo se zapitati za što bi Hrvatskoj jedan takav satelit. Pa tu sad dolaze ostale primjene. Trenutno se radi na projektu da se lansira prvi hrvatski satelit. Uz to da još velik dio zapravo samog istraživanja nije dovoljno napravljen. Poanta svakog ovakvog malog nekakvog Cube satelita je da razvije, koliko god značajno ili ne to bilo, da pokuša razviti nešto novo, da pokuša ići sa nekakvom novom idejom. Zato su se i razvili takvi novi sustavi propulzija, različite stabilizacije itd. o čemu su vam moji kolege govorili. Ali poanta je uglavnom bila to da se sa relativno malim budžetom, za naše prilike je to dosta velika svota novaca, ali generalno govoreći u svemirskoj industriji, sa relativno malim budžetom se mogu testirati nove tehnologije. I sad, kada bismo govorili općenito o samim primjerama, ono što je najvažnije za nas je, dakle, to što sam razvoj svemirske tehnologije i općenito Cube satelita otvara jako puno radnih mjesta. To nisu radna mjesta u svemirskoj industriji, to nisu radna mjesta ljudi za NASA i tako dalje. To uključuje gotovo sve aspekte nekakve industrije, to uključuje od svih prirodnih znanosti, društvenih znanosti, to mogu biti uzgajivači, poljoprivrednici i tako dalje, moraju biti inženjeri, programeri i tako dalje. U principu jako širok spektar radnih mjesta se otvara. I kada se izrađuje jedan takav satelit, recimo ono što, na čemu mi trenutno radimo, čovjek ono što je najvažnije nauči raditi zajedno. Zato što nijedna osoba, čak ni ovo dvoje koji su prvi to pokrenuli,
nije sposoban, nema svo znanje potrebno da se jedan satelit lansira. Mora se razumjeti da u samom svemiru je potrebno jako, jako puno tih malih sitnica koje se moraju gotovo do savršenstva dovesti da to sve zajedno funkcionira. I za to je potreban jedan velik broj zapravo ljudi koji surađuju u različitim područjima. Recimo, ja ne znam ni približno dovoljno da bih mogao išta govoriti o propulziji, mogao bih ovako općenito nešto reći, ali da bih zaista radio na njoj, ne mogu ni približno doći. Isto kao ni programiranju, ja mogu govoriti recimo o djelomično stabilizaciji, djelomično ovim primjenama koje zapravo ja razvijam, za što bi se sami sateliti koristili. U Hrvatskoj se zapravo ide na to da se sam satelit može komercijalizirati. Dakle, nakon nekog vremena da postoje nekakve institucije u Hrvatskoj koje bi same lansirale svoje satelite. Recimo, Institut Ruđer Bošković, recimo Institut za fiziku, PMF, FSB itd. koji bi zajedno kao institucije mogli surađivati kako bi pokrenuli nekakav projekt satelita. I naravno ono najvažnije i ono s čim je cijela ideja zapravo krenula je zapravo razvoj i obrazovanje studenata na radu na nekim novim tehnologijama, industrijama itd. Sad, to sam već rekao, dakle od nekih mehaničara, tehničara, inovatora, matematičara, programera, sve je zapravo potrebno da surađuju, da razviju nešto zapravo. I sad idemo na par primjera. Rekao sam već da istraživanje samih cube satelita se najviše osnuje na samom proučavanju Zemlje. Dakle, može se proučavati UV zračenje koje pada na Zemlju, naravno od Sunca uglavnom. Mogu se testirati različiti materijali u svemiru. Sad najnoviji kineski cube sateliti su slali različite materijale, u doslovno komade tkanine su samo slali u tim kockama kako bi vidjeli kako će se te tkanine ponašati u svemiru, kako bi vidjeli koji su materijali najpovoljniji za njihove misije na Mars. Također nešto vrlo korisno nama je pokrivenost nekakvim mrežama na Zemlji. Svima je poznato, dakle, da imamo negdje 4G, 3G mrežu i tako dalje. Uglavnom, čak do gigabitnog razmjera bi išao internet koji bi pokrivao cijelu Zemlju. To, na tom projektu se radi već dugo, ali uglavnom sad kreću lansiranja prvih satelita koji bi to zapravo omogućavali. I također, ako vas zanima kasnije o tome, može moj kolega Filip još dodatno nešto reći. Mogu se kontrolirati požari i njegova širenja, mogu se proučavati vruće točke na Zemlji, može se vegetacija gledati i tako dalje. On radi na jednom projektu koji bi to recimo omogućavao. Sad, ovdje imamo jedan izvod teleskopa unutar samog satelita. Kao što sam već rekao, čak se zabunio na početku svog dijela predavanja. O velikim satelitima se često razmišlja zapravo o onim teleskopima koje mi šaljamo izvan orbite. Teleskope šaljamo zato što kroz atmosferu se zapravo slika sama iskrivljava. Gubi se dio zračenja koji ne prolazi kroz atmosferu i zapravo neke valne duljine elektromagnetskog zračenja mi ne možemo proučavati iz svemira gledajući kroz zemljinu atmosferu. I zato šaljemo neke satelite koji bi to mogli proučavati izvan atmosfere koja zapravo nas štiti recimo od UV zračenja. Ono što je problem kod cube satelita koji bi bili teleskopi je upravo to što se teleskopi zasnivaju na tome da imaju veliki razmak između dvije leće i između njih se zraka svjetlosti širi.
Upravo to širenje dovodi do povećanja slike i mikroz teleskop možemo gledati jako udaljene objekte i vidjeti ih bliže, to jest veće prividno. Mi nemamo tako veliku razliku između PLH u samom Cube satelitu, jer je sam Cube satelit vrlo malen i zato mora doći do razvoja jako dugačkog i velikog sustava puno leća i zrcala koje će dovoljno uvećati sliku da bi se to isplatilo zapravo raditi. Sad jedna misija, indijska je odlučila napraviti ovo. Ovo je snimka mjeseca koju je napravio jedan Cube satelit. Uspjeli su zapravo kartirati gotovo cijeli mjesec i proučiti gdje na njemu ima više, a gdje manje vode. Ovdje ova plava područja su bogatija vodom na mjesečevoj površini, crvena manje. I ono što su otkrili, što nikad do sad zapravo nije bilo otkriveno, nego sa Cube satelitima, je da upravo ono što mi zovemo mjesečeva mora, to jest velika ona zaravnjena površina, tamnija na mjesečevoj površini koju možemo vidjeti na slikama, zapravo jesu na neki način mora. Zato što upravo ta zaravnjena velika područja su najbogatija morem, ako isključimo naravno polove. I ovo je snimka sa od kolege Filipa projekta koji radi na dronovima. Dakle, takva nekakva ili termalna kamera ili UV kamera se može postaviti i usmjeriti prema zemlji, te se proučavati gdje ima područja veće ili niže temperature. Ovo je na dronu sa puno manje visine nego na kojoj bi bio sam satelit, pa zato imamo i puno veću preciznost. Ove snimke grada Zagreba, vidi se, čak bi se znali prepoznati neke kuće i tako dalje značajne. Ali sama poanta toga je da ako imamo recimo nekakav požar ili nešto, mi možemo sa dovoljno preciznu sliku dobiti sa termalnom kamerom da znamo gdje je požar izbio. Često kad slušamo o ovim požarima na našim otocima u Dalmaciji i tako dalje tijekom ljeta, vatrogasci se trude jako dugo zagasiti taj požar, upravo zato što ne mogu otkriti gdje je započeo. Zato što žarište uvijek najsnažnije gori i zapravo nastavlja požar dalje. Kada bi znali lakše odrediti gdje požar nastaje, tada bismo mogli puno manje štete, puno više štete i zaustaviti da ne nastane i tako dalje. Tako da zapravo imamo jako, jako veliku primjenu tih satelita. Ovako bi bio jedna snimka satelita, dakle također se vide dovoljno precizno isto i kuće i svašta, ovo zapravo snimka Dubaja. Sad, ono što sam htio reći još o samim satelitima je da oni ne mogu, zapravo nema smisla slati satelit sam po sebi u atmosferu ako nema nikakvu primjenu. Sad najnoviji na kojima se rade, što bi možda čak bila naša ideja za drugi satelit koji bi se lansirao, je upravo ovo što sam sad govorio, proučavati temperaturu različite površine na Zemlji, ali kroz slojeve atmosfere. Dakle, nađeno je da na različitim visinama u atmosferi zemljenoj imamo različite anomalije i promjene i temperature i različitog zračenja i tako dalje. I na tome se sad jako puno radi. Postoje različiti elektromagnetski čak i izboji, znamo svi kako izgledaju gromovi, munje i tako dalje. Ali uglavnom postoji različiti elektromagnetski izboji sa kojima još nismo upoznati i zapravo na tome se radi da bi se istražilo i tako dalje. Sad, kako bih ja završio predavanje da ne duljimo dalje, je ja sam tu naveo svega par nekakvih različitih primjena. Ono što bih ja na vama ostavio je da vi sami razmislite
za što biste vi nekakve satelite koristili i tako dalje, jer zaista može se koristiti za bilo kakve svrhe. Od nekakvih optičkih i tako dalje do bilo kakvih nekakvih istraživačkih ili radničkih svrha, na vama je da razmislite o tome. Eto.